Prvenstvo Srpske lige Istok počinje 10. avgusta. Pred početak, fudbaleri Radničkog odigraće 5 pripremnih utakmica. Novi stari trener Goran Lazarević juče je obavio prozivku igrača. Neki od dosadašnjih odlučili su se da odu iz Radničkog. Mislim, to je onako dvosmerna ulica, što kažu, otišao je već golman Lešnjak, Kamenović se opredelio da ode u inostranstvo da radi. Vidjet ćemo kakve će situacije biti sa Božom Mančićem, koga onako željno svi očekujemo da se vrati posle velike pauze. Nadam se da će njegovi ti rezultati napokon biti onakve kakvi trebaju. Aleksa Petrović je na probi u prvoj ligi Srbije, pa ćemo vidjeti da li će i on da ostane tu. I Dušanić se vratio u matični Radnički iz Niša. Od novih igrača za sad je samo onako evidentan povratak Pavla Bogdanovića, koji je bio s nama one prve godine. Vratio se u klub i nadam se da će on da utanači te sve neke svoje zahtjeve što se tiče ugovora i da će da ostane sa nama, a ovo sve ostalo smo u pregovorima, znači prelazni rok je tek počeo i traje baš onako dugo do tamo polovine septembra. Bele će verovatno pojačati i neki od mlađih fudbalera iz Pirota. Priključili smo opet neku decu našu, tu je već Dimitrijević s nama u drugu godinu, koji je Kitanović, Mali Rančić, Luka Petrović iz Kadeta i oni Ranči su sad prebačeni. Tako da su oni zaista talentovana deca. Sad, da li su oni spremni u ovom trenutku, nisu sigurno još, ali nadamo se svi uz neki rad, adekvatan, uz neki njihov individualni napredak pre svega, a potom i timski, da će i oni jednog dana krenuti stopama i Dojkića i Ristova i Dimitrova i svih ovih igrača iz Pirota koji sad igraju. Lazarević ističe da će dalje pomoćni trener biti Marko Mančić uz podršku Ivana Đunića i Milana Stavela. Cilj je vrh tabele.